Nema vere bez spremnosti da sve izgubimo Hrista radi. U duhovnom životu se učimo da prestanemo da se brinemo za sebe i svoje. Samo se egoista boji za sebe da će izgubiti nešto svoje. Egoista se ne oslanja na volju Božiju, već samo na volju i pamet svoju, jer nema vere. Svi smo u manjoj ili većoj meri egoistični, jer smo maloverni. U našem duhovnom životu su i dalje pomešani vera, neverje, sumnja, jer smo još uvek početnici u veri, još uvek hodimo ka susretu sa Hristom, sa kojim se još uvek nismo sreli. Sresti se sa Hristom znači reći Hristu u svome srcu, ti si moj život, i biti spreman da podneseš sve radi njega. Mi još uvek nemamo iskustvo susreta sa Hristom, ali taj susret je cilj našeg života. Ako nema tog cilja, sav naš život zasniva se samo na psihološkoj osnovi, da budemo, pod znacima navoda, dobra dečica, da se pristojno ponašamo u crkvici, da ne zaboravljamo molitvicu, da pravimo metanice i da nas drugi zbog toga neprestano hvale. Bravo! Ako Hristos nije središte našeg života, od kakve koristi to što smo dobri hrišćani, pod znacima navoda? Ne. Počet ćemo da postajemo istinski hrišćani tek onda kada se budemo sreli sa Hristom, a da bismo se sreli sa njim, neophodno je da budemo spremni da sve izgubimo njega radi, da se lišimo svog mira i komfora, samih sebe. Upravo tom spremnošću da se sve rizikuje radi Hrista, započinje vera. Veru je nemoguće iscediti iz glave, iz pameti, iz razmišljanja o Bogu. Ma koliko čitao o veri, ma koliko propovedi o veri čuo, vera se neće javiti u tebi. Vera dolazi samo iz ličnog duhovnog iskustva, onda kada smo spremni da izgubimo sve, da bismo dobili sve, da bismo dobili Hrista. Iz duhovničkih pouka mitropolita Limasolskog Atanasija, arhimandrita Emilijana Vafidisa, arhimandrita Varnave Jagua, i arhimandrita Andreja Konanosa.